Здравствуйте. Мало, мало, тут заперто. Это хит. Ты на меня, ты не хит. Да. Ты на не треба. Я бы тебе помогла. Ты на не треба. Dobro, mani, mi se veseli. Nije to lepo tebe, brate. Prsli. Evo tako i ja. Daj, sad ću ja da raz. To je krkije, crdodala. Če krkije prodala? Ja dam da mi što sam. Ne, kakaj je to? Pokudjaš? Meti duvan, duvan. Vi duvan pošu. Da. Duvan, duvan. Kako šele korak. Treba da plaćiš. Te. E, ali nemoj bilo koji duvan. Nismo da vidimo samo na polu dana. Nismo da vidimo na Kasijanu duvan. Ovo peče, ali na besni. Viljo, odarko, kad vam dam na kre, to ga sašim da je sa. Dobro, ostala ti ovaj... Ostala se kam... Kaj sam te na skunima petute? Su rodov tu. Smo je doveli. Nema internet. Ne, da nema internet, od nas nema signal. Da šta, idemo ti spet. Nema se dalo. Ajde, gdje to je to? Pa sim. Drake i gorar. A i moj internet slab, nemam. Sve tu gorar, sve tu gorar. Da, eto. Thank you.
Stare, dve mali cigare, stare. Stare. Dve mali cigare. Ja iz baka. Stare, dve mi cigare, stare. Gordil. Yeah.
Cât e cu Darcu? Șchilomă! Roma!